Prema poslednjim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru su u protekla 24 sata analizirana 54 brza antigenska testa, od kojih je 16 pozitivno na koronavirus. Na respiratorima je 10 pacijenata, 4 osobe su preminule. Na jutros održanoj sednici Vlade Srbije usvojena je nova uredba o primjeni COVID propusnica. Kao što je ranije najavljeno, važeći od večeras od 20 časova i njihova primjena proširena je pored ugostiteljskih objekata i na kladionice, kockarnice, slot klubove i drugi objekte u kojima se održavaju igre na sreću, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Istom uredbom radno vreme ovih objekata više nije ograničeno. COVID sertifikati su u stvari digitalni zeleni sertifikati koji se, podsjećamo, mogu dobiti i na e-mail adresu preko e-uprave, što je lakši način, a također se može izdati i u najbližoj poslovnici Pošte Srbije. Srbija je prva zemlja u svetu koja će imati novi eksperimentalni lek za lečenje koronavirusa, koji je razvila američka kompanija Pfizer, a koji smanjuje rizik od hospitalizacije i smrti kod pacijenata čiji je zdravlje već ugroženo za 89%, najavio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. On je rekao da je upravo potpisan ugovor sa Pfizerom o distribuciji leka Srbiji, kao i da je naša zemlja treća u svetu koja ga je potpisala, a prva koja će ga imati u upotrebi. U okviru redovne isporuke Srbije danas je isporučen novi kontingent od 70.200 Pfizer vakcina, koje su dopremljene na Institut Torlak, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Prva novembarska akcija dobrovoljnog davanja krvi biće održana sutra od 9 do 14 na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru, a očekuje se da će se studenti, ali i svi humani građani odazvati u velikom broju. Neophodno je svakog meseca obezbediti 130 jedinica krvi za opštu bolnicu Novi Pazar. Na osnovu dogovora svih odborničkih grupa koji učestvuju u radu lokalne skupštine, zasjedanje lokalnog parlamenta koje je zakazano za danas je odloženo zbog smrti potpredsednika Skupštine Srbije i lidera stranke Pravde i pomirenja Muamera Zukorlića. Skupštinsko zasjedanje trebalo bi da bude održano 15. novembra. Podsećamo, u Novom Pazaru je juče bio dan žalosti povodom smrti Muamera Zukorlića. Na trgu Gazi Isabeg Izakovića klanjana je dženaza koji je prisustvovao veliki broj građana Novog Pazara, Sandžaka i Srbije, ali i zemalja regiona. U haremu Gazi Husrevbegove džamije u Sarajevu danas je klanjana dženaza Hasanu Čengiću, bivšem predsedniku Sabora Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i jednom od osnivača stranke Demokratske akcije i nekadašnjem delegatu u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, koji je preminuo u 64. godini. Dženazu namaz predvodio je Reis Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, Husein Efendija Kavazović. Za Reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori ponovo je izabran Rifat Fezić, koji je bio jedini kandidat za tu poziciju. Njega je tajnim glasanjem izabralo 45 od 47 prisutnih članova posebnog izbornog tela na sednici koja je održana u zgradi Mešihata u Staroj Varoši u Podgorici. Izborno telo činili su članovi Sabora Mešihata i Islamskog veća Islamske zajednice u Crnoj Gori, navodi se u saopštenju Mešihata Islamske zajednice u Crnoj Gori. Učenici osnovnih i srednjih škola danas su na jesenjem raspustu. Trajeće do petka 12. novembra, saopštilo je Ministarstvo prosvete. Prvi radni dan za učenike biće ponedeljak 15. novembra. Više od 150. najveći pošta u Srbiji od danas ima produženo radno vreme. Umesto do 19, ove pošte će radnim danima stranke primati do 20 časova, saopštila je Služba za odnose sa javnošću Pošte Srbije. Udruženje Moja Srbija pozvalo je ugostitelje i hotelijere da se uključe u akciju vouchera za subvencionisani odmor u Srbiji i da svojim učešćem omoguće građanima što veći izbor objekata i destinacija za odmor tokom 2022. godine. Udruženje navodi da je Vlada Srbije u predlogu budžeta za narednu godinu planirala iznos od 500 miliona dinara za ovu subvenciju, što pokriva kvotu od 100.000 vouchera. U Sandžaku sutra prepodne umereno oblačno vreme sa kišom. Posle podne se očekuje prestanak padavina. Jutarnja temperatura od 4 do 9, najviša dnevna od 9 do 13 stepeni. U Novom Pazaru sutra oblačno i hladno vreme sa slabom kišom povremeno. Jutarnja temperatura 3, najviša dnevna oko 10 stepeni.